Slepi miševi predstavljaju drugu najbrojniju grupu sisara na svetu, odmah nakon glodara i obuhvataju više od 1.400 poznatih vrsta. Uprkos široko rasprostranjenim predrasudama, njihova ekološka uloga je izuzetno kompleksna i višestruko značajna za funkcionisanje kopnenih i tropskih ekosistema. Kao jedini sisari sposobni za aktivni let, slepi miševi zauzimaju jedinstvenu ekološku nišu, a njihove funkcije obuhvataju oprašivanje biljaka, disperziju semena, regulaciju populacija insekata i održavanje trofičke stabilnosti. Jedna od ključnih ekoloških funkcija slepih miševa jeste kontrola populacija insekata. Insektivorne vrste konzumiraju ogromne količine noćnih insekata, uključujući komarce, moljce i poljoprivredne štetočine. Procene ukazuju da jedna kolonija slepih miševa može eliminisati milione insekata tokom jedne noći. Ova prirodna regulacija značajno smanjuje potrebu za upotrebom pesticida, doprinosi stabilnosti poljoprivrednih sistema i smanjuje rizik od širenja bolesti kojima su vektori insekti. Jednako važna funkcija odnosi se na oprašivanje. Slepi miševi su ključni oprašivači više od 500 biljnih vrsta, uključujući one od velikog ekonomskog značaja kao što su banane, mango, agava i kakaovac. Njihova sposobnost da se hrane nektarom i polenom omogućava biljkama da se reprodukuju i diverzifikuju, posebno u tropskim i suptropskim regionima. U odsustvu slepih miševa, produktivnost mnogih biljnih zajednica bi se dramatično smanjila, što bi imalo ozbiljne posljedice po biodiverzitet i ekonomiju. Slepi miševi učestvuju i u disperziji semena, posebno u tropskim šumama gdje je veliki broj biljaka zavisan od njih za širenje potomstva. Konzumacijom voća i izbacivanjem semena na udaljenim lokacijama, slepi miševi doprinose obnovi degradiranih staništa, kolonizaciji novih područja i održavanju genetičke raznovrsnosti biljnih populacija. Ovaj proces je ključan za regeneraciju šuma nakon požara, oluja i antropogenih oštećenja. Na biogehemijskom nivou slepi miševi utiču na kruženje nutrijenata kroz proizvodnju guana. Guano predstavlja jedno od najvrednijih prirodnih đubriva i tradicionalno se koristi u poljoprivrednoj. U pećinskim ekosistemima guano omogućava opstanak specijalizovanih organizama koji zavise isključivo od njega, čineći slepe miševe centralnom karikom u energetskim tokovima podzemnih staništa. Evolutivne adaptacije slepih miševa, uključujući eholokaciju, izuzetno efikasan let i složene društvene strukture, čine ih jednim od najfascinantnijih modela za proučavanje senzorne biologije i ponašanja. Eholokacija omogućava preciznu navigaciju i lov u potpunom mraku, što predstavlja vrhunac integracije neuroloških i biomehaničkih sistema kod sisara. Antropogene pretnje, uključujući gubitak staništa, upotrebu pesticida, poremećaje u pećinskim ekosistemima i bolesti poput sindroma belog nosa, dovode do dramatičnog smanjenja populacija slepih miševa širom sveta. Ove promene imaju dalekosežne ekološke posljedice, povećanje populacija insekata, smanjenje oprašivanja biljaka, usporena regeneracija šuma i destabilizacija tropskih ekosistema. Sa stanovišta konzervacione ekologije, zaštita slepih miševa predstavlja prioritet jer gubitak ovih vrsta ima multiplikativne posljedice na čitave ekosisteme. Njihova prisutnost ukazuje na kvalitet staništa i funkcionalnost trofičkih mreža, dok njihov nestanak signalizira duboke poremećaje u ekološkoj ravnoteži. Sveukupno posmatrano, slepi miševi su jedna od najvažnijih životinjskih grupa na zemlji. Njihova sposobnost da kontrolišu insekte, oprašuju biljke, šire semena i učestvuju u trofičkim i biogehemijskim procesima čini ih ključnim stubovima ekološke stabilnosti. Gubitak slepih miševa doveo bi do naglog porasta štetočina, pada produktivnosti biljnih zajednica i slabljenja regenerativnih procesa u šumskim ekosistemima. Zato je očuvanje ovih jedinstvenih sisara od suštinske važnosti za održivost prirodnih sistema i ekonomija koje od njih zavise.